srećan, čestit i blagosloven današnji dan, današnji praznik, srećna slava svima nama, parohijelima ovoga hrama koji je posvećen svetom Simeonu Mirotočivom, ali srećna slava i svoj našoj braći i sestrama, Srbima pravoslavnim, jer kao što je divno rekao vladika Sava, sveti otac Simeon je zaista naš otac, naš koren, naš izvor, jer nas vodi ka izvoru smisla i postojanja, vodi nas ka izvoru koji se zove Hristos. Neka je blagoslov Boži i molitve svetoga Simeona na umu današnje slave i na njegovoj porodici, da Bog da da se držimo amaneta koji nam je ostavio sveti Simeon Mirotočivi, zato što to nije amanet koji nas veže za zemlju, ne tiče se tla i krvi, nego se tiče suštine našega postojanja, tiče se onoga o čemu je današnje evanđelje, evanđelje za praznik u koji njega slavimo vezano, a to je da ko hoće da sačuva dušu svoju, izgubit će, a ko izgubi Hrista radi naći će. Naravno, ovde gubitak jeste dobitak, zato što kada dobijemo Hrista, sve u njemu dobijamo. I ono što smo promašili, i tamo gde smo pali, i tamo gde smo se ozledili, gde smo sebi ranu naneli, ili povredili, pozledili drugoga, i tamo gde smo se uprljali u Hristu, zadobivši Hrista i isceljujemo ranu, i ono što je zaprljano kupa se, i ono što je na stramputici vraća se na pravi put, jednom rečju, sve se isceljuje. Zato je važno da držeći amanet svetog Simeona Mirotočivog znamo da držimo predanje ovu reč koja smeta ušima modernog čoveka, ne modernog, u svakom smislu te reči, ne svakog modernog, nego modernog koji hoće da bude otkinut od korena, otkinut od dubine, koji hoće da sve u njemu počine i sve se sa njim završava. Ta reč žulja uho takvoga čoveka, to je kamenčić u cipeli koji mu smeta. I on kaže, onaj koji se drži predanja, ne može biti i nije savršen. Zašto onaj koji se drži predanja, otaca, ne može biti aktuelan? Tu ne postoji nikakva kontradiktornost, nego upravo sveti oci koji su bili najsnažniji čuvari predanja, sve što su primili, kako kaže apostol Pavle, to su i predali. Ali oni su bili i najaktuelniji, skakali su u vatru, u vodu, rešavali svako pitanje i svaki problem koji ima veze sa smislom postojanja, koji ima veze sa spasenjem, koji ima veze sa večnošću. I tako pokazujući da i istorija i svaki trenutak nije samo mesto na kojem se projavljuje večnost, nego kako je drugim rečima rekao vladika Sava, jeste i sama večnost. Ko hoće da spase dušu svoju, izgubit će, a ko izgubi Hrista radi naći će. Na drugom mestu, Gospod još dodaje, ko voli oca i majku više nego mene, nije mene dostojan. I ko voli bilo šta više nego mene, nije mene dostojan. Po ljubavi Hristovoj, svi su njegovi. Ali od naše spoznaje da smo njegovi i da smo u njegovom zagrljaju, zavisi da li će taj zagrljaj biti naše spasenje. Ili će taj zagrljaj biti okov i stega i muka, biti zima iz koje ne možemo da izađemo. Neka bi molitve svetoga Simeona učinile
da čuvamo predanja, jer predanje nije ništa drugo nego Hristos i Evanđelje. A to predanje znači da želimo da budemo bolji, da budemo dobri, a ne da nam bude dobro, da nam to bude cilj. Jer uzalud je, ako nam je dobro, ako imamo komfor, a ako nismo dobri, to jest ako se ne trudimo da budemo bolji ne od drugih, nego od sebe, da budemo bolji od onoga što jesmo, u odnosu na ono što treba da budemo, u odnosu na ono što je zamislio Gospod o nama. Kad tako postavimo smisao, smernice i temelj svoga života, onda ćemo razumeti šta to znači predanje. To znači negovanje vrline, evanđelske, negovanje dobrodete, da u svemu hoćemo da sledujemo Hristu i da u svemu hoćemo da ličimo na svetitelje njegove. Da cilj našeg života jeste budite sveti, budite savršeni kao što je Otac vaš nebeski. Neka je srećna i blagoslovena slava, neka Bog da da čuvamo predanje, da živimo predanje, ne bilo koje predanje, ne predanje po čoveku, nego predanje po Hristu, to je predanje crkve, predanje svetosti, kako bismo čuvajući to predanje zaista svugde i na svakom mestu, nezavisno od toga kako nam je, a vodeći brigu o tome kakvi smo mogli da slavimo našeg Spasitelja, jednoga u Trojici Boga, sa svetim Ocem našim Simeonom, mirotočivim, sa sinom njegovim, svetim Savom i Stefanom Prvovenčanim i sa svim svetiteljima iz roda našeg, ali i sa svim svetima iz roda pravoslavnog, iz roda hrišćanskog, kako bismo slavili jednoga, njihovog i našeg u Trojici Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova, a živeli nam rodu godinu.